Babu. Za momci moji da se predstavite, da nam kažete povodom čega je danas održan koncert učenika Kneževe muzičke škole u Zagrebu. Ja se zovem Atlija Marica i nastavnik sam klavira i harmonike u muzičkoj školi, a kao što znate svake godine održavamo javni koncert na polugodištu koji će biti i na kraju školske godine. Večeras smo imali priliku čuti učenike koji su izveli svoje kompozicije na klaviru, harmonici i flauti. Mislim da su pokazali svoje umijeće, to su talentovani učenici koji uporedo sa osnovnom školom pohađaju nižu muzičku školu. Jako sam zadovoljna i posjetom i zahvalila bi se ovom prilikom roditeljima i svim građanima Sanskog mosta koji nas podržavaju u našem radu.